Kako nezvanično saznajemo, obrenovačka policija uhapsila je dva lica koja su opljačkala 8 lokala i dve privatne kuće. Krivična dela su činili tako što su uz upotrebu fizičke snage i alata nasilno otvarali PVC ulazna vrata na objektima, ulazili unutra, vršili premetačinu i uzimali novac, što su zabeležile i sigurnosne kamere. Osumnjičeni su pljačkali apoteke, pošte, menjačnice, cvećare, pekare, kao i trgovinske radnje. Ove krađe dešavale su se u periodu jun, jul i avgust tekuće godine. Uhapšeni će uz krivičnu prijavu biti privedeni u osnovno javno tužilaštvo u Obrenovcu, gde će dalje biti procesuirani.